Kopaonik Biznis Forum održava se ove godine po 22. put, ali kako se ističe po 7. put sa istim ciljem da se pronađe recept za izlazak zemlje iz ekonomske krize. Od 3. do 5. marta ekonomska struka i nauka traže najbolje rješenja u nizu panela, a na kraju će doneti i zaključak. Aleksandar Vlahović, predsjednik Saveza ekonomista Srbije, organizatora foruma, je rekao da ohrabruje opredeljenost vlade da nastavi sa reformama i da je ključno reformsko pitanje restrukturiranje i privatizacija velikih preduzeća. Ključno reformsko pitanje u ovoj godini biće i jeste restrukturiranje i početak privatizacije velikih javnih preduzeća. Ja pri tome ne želim da umanjim značaj svih drugih reformskih procesa, ali da bi se promenio smer spirale ekonomske aktivnosti, koji je sada uperen na dole, korporatizacija, profesionalizacija, restrukturiranje i delimična privatizacija nameće se, dakle javnih preduzeća nameće se kao uslov svih uslova. Predsjednik vlade Republike Srbije Aleksandar Vučić istakao je da vlada ima ozbiljan plan, da ga se drži gotovo striktno i da on daje rezultate. Poručio je da se vlada opredelila za strategiju koja će doneti razvoj Srbije i naglasio da je u prva dva meseca ove godine ostvaren budžetski suficit od 1.895.000.000 dinara. Ostvarili smo prvi put u modernoj istoriji suficit od 1.895,3 miliona. U januaru smo 2013. imali minus od 7.019.000.000, u januaru 2014. minus od 8.051.000.000, u januaru 2015. imali smo plus 13.641.000.000. U februaru 2013. godine imali smo minus od 30 milijardi. Februar nam je uvek teži, zapazit ćete i ekonomisti, to znaju ljudi koji se bave budžetom, pre svega zbog veće kamata koje plaćamo. Dakle, u januaru smo uvek nam je dolazilo 5-6 milijardi da platimo, u februaru nam je uvek dolazilo između 13 i 15 milijardi da platimo. I da imate u vidu da nam ogroman deo deficita odlazi na kamate, jer recimo 2011. ste na kamate smo morali da plaćamo oko 700 miliona, ove godine gotovo 1.350.000.000 moramo samo da platimo na dospale kamate. Dakle, februar 2014. minus 28.243,3, a februar 2015. je samo minus 11,746 milijardi. Pri tome primetit ćete da smo radili mnogo na neporeskim prihodima, da su oni značajno veći, to su pre svega prihodi od javnih preduzeća, ali pri tome nismo uzeli ono što očekujemo u martu kao najveći prihod, ne računajući prihod od Telekoma, to je prihod od Elektromreža Srbije koji će biti od 6 milijardi, tako da će dodatno pomoći i budžet u martu. Ono što je za nas posebno dobro i što mogu danas pouzdano da vam kažem, dakle, to je da nam je bruto domaći PDV veći i u januaru i u februaru 2015. godine u odnosu na januar i februar 2014. i 2013. godine, što predstavlja malo iznenađenje imajući u vidu delimično smanjenje plata u javnom sektoru i delimično smanjenje penzija. To govori o manjem povećanju broja zaposlenih, ali govori o nešto boljoj naplati, ali to govori i o tome da ekonomska situacija nije, koliko svi znamo da je teška, naravno da je teška, ali ne onoliko teška koliko smo svi predviđali. Reforme daju rezultate, ali makoliko oni bili povoljni, negativno je što smo nespremni, što nemamo ideje i nemamo projekte, istakao je premijer i dodao da nije dobro što se štedi u kapitalnim izdacima. Na kapitalne izdatke, kako je precizirao, od 2013. godine odlazilo je 2 milijarde i 130 miliona dinara. 2014. godine 1 milijardu i 615 miliona dinara, a ove godine 540 miliona dinara. Prema njegovoj oceni, rešenje za ove probleme jesu kapitalna ulaganja i ulaganja u infrastrukturu, kao što su pruga Beograd-Budimpešta i projekat Beograd na vodi, kao i sve drugo što bi moglo da doprinese pozitivnom rastu brutodruštvenog proizvoda u ovoj godini. Nama ostaje kao najveća boljka ne samo nedostatak novca ili nedovoljno učešće bankarskog sektora u finansiranju takvih aktivnosti, već nam je to nedostatak ideja i nedostatak preduzetničkog duha u Srbiji. Mi smo negde u međuvremenu izgubili taj preduzetnički duh, imamo veoma talentovanu naciju, imamo mnogo inteligentnih ljudi,
ali nam se sav biznis oslanjao na državu, a privatne inicijative je, ne mogu da kažem u potpunosti, ali dobrim delom u Srbiji nestalo. To je ono što će nama da bude potrebno, dakle, različiti start-up programi, ali ne programi koji će budu zasnovani na političkoj liniji, pa kada vam je potrebno za izbore, otiđete od sela do sela pa podelite neki novac da izbore i da glasove možete da dobijete, a da rezultate i da kontrole nema nikakve. Ali je to stvar na kojoj ću da molim sve vas da nam pomognete najboljim rešenjima, najboljim idejama kako da to u Srbiji promenimo. U prvoj pauzi premijer je na konferenciji za novinare odgovarajući na novinarska pitanja istakao da je rano razmišljati o vraćanju penzije i plata na nivo presmanjenja, uprkos neočekivano dobrim rezultatima reformi. Da neće biti povećanja PDV-a jer su efekti naplate već dobri, da pitanje akcize za struju neće biti rešavano dok se ne reši pitanje Železare koje je premijer oročio na 10. mart. Iako je mesto i tema konferencije za novinare Kopaonik Biznis Forum, novinari su nekoliko pitanja imali u vezi sporta, o stanju u velikim klubovima Zvezdi i Partizanu i oko zamešateljstva sa kartama za Davis Cup. Ministar financija u Vladi Republike Srbije Dušan Vujović izjavio je da će se negativna stopa rasta srpske privrede nastaviti i u prvom kvartalu ove godine, dok se početak pozitivnog rasta očekuje u drugom kvartalu, pri čemu će takav trend biti nastavljen do kraja 2015. Ministar je ocenio da rast privrede mora da bude zasnovan na zdravim i realno održivim osnovama, s obzirom na to da je od 2005. do 2014. godine rast bruto društvenog proizvoda bio zasnovan na donacijama i prihodima od privatizacije, što nije bilo održivo. U ovoj zemlji je pre svega 10-15 godina vladao radni moral. Većina ljudi je išla ujutro na posao, većina ljudi je razmišljala o svom poslu i u terminima posla, rada, dohodka. Nažalost, destrukcija 90. godina je to potpuno promenila. Postoje stotine hiljada ljudi koji misle da može da se živi bez rada, koji odlaze na posao, ali ništa ne rade, koji primaju malu platu, a žive ne od plate, nego drugih dohodaka. Taj moral mora da se vrati. Moramo da se vratimo u situaciju da ljudi žive od rada i dobro žive od rada. Drugo, jako važno, ova privreda mora da se modernizuje. U mnogim oblastima, to nam pričaju ljudi u nekim sektorima koji su bili glavni izvor naših prihoda, da naša privreda ne može da odgovori na ugovore koje nam nude. I u namenskoj industriji, i u metalskoj industriji, i tako dalje. Prema tome, bez modernizacije neće moći. Treće, jako važno, nemojte da očekujete da država bude ta koja će da bude preduzetnik. Država će ovim što stvara da napravi preduslove. Guverner Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković izjavila je da će ova godina za Narodnu banku Srbije, Ministarstvo financija i banke biti godina u kojoj će se rešavati problem visokog udela nenaplativih kredita u Srbiji. Srbija je ranije bila rekorder po visini inflacije od oko 12%, a danas inflacija kreće oko donje granice cilja, rekla je Tabaković, podsjetivši da se Srbija nalazi u grupi od 31 evropske zemlje koje imaju nisku inflaciju i deflaciju. Stideli smo se činjenice da smo bili prvaci po inflaciji od 12,2%. Nekima smeta danas što smo u grupaciji od 44 zemalja iz Evrope, u kojima je 31 zemlja kao i Srbija u zoni niske inflacije, a neki i u zoni deflacije. Ignjat Rakitić, predsjednik opštine Raška, sa saradnicima prisustvuje Kopaonik Biznis Forumu koji se od 3. do 5. marta održava na Kopaoniku. Prisustvo državnih zvaničnika i ambasadora on će iskoristiti za sastanke i dogovore sa nekima od njih. Za našu televiziju kaže da je zadovoljan što je opština Raška domaćin ovako značajnog ekonomskog skupa. Ovakvi forumi daju nam svima malo više snage i za rad i vere da ono što radimo zapravo u nekom doglednom periodu će imati neku svoju krunu tog tolikog napornog rada i toliko kritika, ako tako mogu da kažem, na račun ljudi koji sprovode reforme, jer je sve to za dobrobit nas same građana Srbije. Premijer je istakao da ekonomske reforme daju rezultate. Prva dva meseca to pokazuju, mnogo je pokazatelja on izneo, ali je isto tako istakao da Srbi imaju poslovnični manjak ideja i projekata. Kako je to sa nama? Pa ja mislim da i Raška ništa nije različita u odnosu na Srbiju generalno. To i jeste problem našeg društva. Mislim da onako
da kažem, jednostavnije rečeno to i znači da svi gledaju i zapošljavanje u nekom javnom sektoru i da vrlo malo ljudi je u Srbiji sada preduzimljivih ljudi koji žele da uzmu život i posao u svoje ruke i da doprinose razvoju same Srbije. Mislim, to je ono na čemu je najteže raditi, a to je svest građana i Raške i Srbije da moraju da sednu, da razmisle, naprave ideju i da krenu sa nekim privatnim biznisom ili eventualno nekim možda dobrim idejama gde će da uključe više ljudi u pravljenje, da kažem, sopstvenih izvora prihoda i sopstvenog novca. Naravno, mi kao Raška imamo par nekih predodređenih potencijala koje moramo da ispoštujemo i da vučemo, ali ne moramo ni svi time da se bavimo. Znači, stvarno postoji manjak ideje. Drugi dan Kopaonik Biznis Foruma posvećen je nacionalnoj strategiji ekonomskog i socijalnog razvoja Srbije od 2015. do 2030. godine, a među temama biće i reforma državne uprave i javnog sektora, kao i uloga medija u reformama. U radu foruma danas će pored ostalih učestvovati ministri za državnu upravu Kori Udovički, privrede Željko Sertić i kulture Ivan Tasovac.